Dobroveče, poštovani gledalci i ljubitelji rukometa. Slikom se nalazimo u Sportsko-rekreativnom centru Šumadije u Aranđelovcu, gde ćemo pratiti meč petog kola rukometne Arhus Lige Srbije za muškarce između Šamota 65 i Partizana iz Beograda. Najpre ću vam saopštiti gostujući sastav Partizana koji predvodi sa brojem 5 kapiten ekipe Nemanja Živković, broj 2 Luka Dragović, broj 3 Milomir Radovanović, broj 6 Đorđe Pisarić, broj 10 Boris Radivojević, broj 12 Aćim Beloševac, broj 13 Martin Varga, broj 14 Aleksandar Stojanović, broj 15 Nikola Ivanović, broj 17 Uroš Kojadinović, broj 19 Nikola Zečević, broj 21 Andrej Čolović, broj 22 Ivan Mićić, broj 25 Veljko Popović, broj 27 Aleksa Maksić i broj 33 Stefan Petrić, glavni trener ekipe Partizana Nenad Maksić. Što se tiče domaćih sastava, on će večeras izgledati ovako: sa brojem 2 Veljko Preković, broj 3 Veljko Radisavljević, broj 4 Nikola Ilić, broj 5 Ivan Vokši, broj 6 Aleksandar Dragutinović, broj 9 Marko Živojinović, broj 10 Nemanja Prašević, broj 11 Veljko Spasić, broj 12 Živojin Ilić, broj 15 Lazar Pavlović, broj 17 Đorđe Krejović, broj 20 kapitan ekipe Miloš Milinić, broj 22 Uroš Avramović, broj 29 Vladan Stanojević i broj 89 Nikola Mitrović. Glavni trener ekipe Šamota Slobodan Jedoksić. U prošlom kolu rukometaši Šamota su bili bolji u Zrenjaninu od Proletera rezultatom 34-35. Slavio je Šamot na tom gostovanju u Zrenjaninu, a Partizan je bio bolji od Rudara iz Kostolca u Beogradu rezultatom 34-30. Na tabeli Arhus Lige grupe B Partizan je prvi sa 8 bodova, Dubočica 54-6 bodova na drugom mestu, Šamot je na trećem takođe sa 6 bodova, Rudar na četvrtoj poziciji sa 5 bodova, Proletar 3 boda, Mokra Gora 3 boda, Spartak 1 bod i na začelju Zelezničar 1949 sa 0 bodova. Utakmicu petog kola između Šamota i Partizana sudiće Darko Grubački iz Zrenjanina i Dušan Vojvodić iz Novog Sada. Koliko vidim, Slobodan Jedoksić se opredelio za sledeći sastav. Na golu će biti Živojin Ilić. Na mestu pivotmena, naravno, Miloš Milinić. Takođe Uroš Avramović. U prvoj postavi je Nikola Ilić. Kao i sa brojem 15, mladi Lazar Pavlović. I na mestu levo krila sa brojem 5, Ivan Vokši. Na golu Partizana je sa brojem 21 Andrej Čolović. Takođe sa brojem 22 Ivan Mićić, sa brojem 6 Đorđe Pisarić, sa brojem 27 Aleksa Maksić, sa brojem 15 na mestu desnog beka igraće Nikola Ivanović. I broj 17 na mestu desnog krila biće Uroš Kojadinović. Prvi napad imaju gosti iz Beograda. Petrić. Nalazi prostor Petrić i odmah sedmerac za Partizan. Šutiraće sa brojem 15 Nikola Ivanović. Promaša Ivanovića. Iz drugog pokušaja šansa. Neoprezni su bili rukometaši Šamota. Niko na ovu odbijenu loptu nije reagovao. Gosti vode 1-0. Vokši. Dragutinović pa Ilić. Živojinović. Živojinović.
Dragutinović, Ilić, Živojinović, Pavlović, Avramović, Dragutinović, Živojinović. Nema puno prostora za Dragutinovića. Dobro postavljena odbrana Partizana. Dragutinović, Ilić, ne stiže lopta do Uroša Avramovića. Ilić. Prekršaj nad Nikolom Ilićem. Živojinović. Lepo spuštena lopta do Avramovića. Samo deveterac. Prolazi Živojinović. I opomena za igrača sa brojem 3 u redovima Partizana. To je bio Milomir Radovanović. Dragutinović, pa Vokši, Ilić, loš pas Nikole Ilića, imali kontre Partizana, ispravlja Ilić svoju grešku. Živojinović, ima prostora, Živojinović, sjajno. 1-1 Marko Živojinović. Odmah ide kontra Partizana, u fazi odbrane je Miloš Milinić. Agresivan Avramović u odbrani. Objašnjava Đorđu Pisariću da neće biti lako večeras. Pisarić pa Petrić. Evo Pisarića. Sjajan skok šut Nikola Ivanovića. 2-1 vodi Partizan. Evo asistencije za Avramovića i odmah sedmerac, nezadrživ je Uroš Avramović kada primi loptu. Na poziciji pivotmena razgrće sve ispod sebe mladi Avramović i odmah je iznudio sedmerac za svoj tim. Dragutinović uz dosta sreće pogađa Dragutinović, 2-2 je. Ivanović pa Pisarić. Petrić, Pisarić, Ivanović. Ipak prekršaj Avramovića. Pisarić. Deveterac za Partizan. I opomena za Dragutinovića. Pisarić. Sedmerac i 2 minuta, vidjet ćemo za koga. Za Dragutinovića, koliko vidim. Sedmera će izvesti Aleksa Maksić. Siguran Maksić, Partizan vodi 3-2. Ima igrača više. Vidjet ćemo kako će se snaći Šamoteri sa igračem manje. U toku je 6. minut, Partizan vodi 3-2. Očajan pas Vokšija, u nogu je pogodio Nikolu Ilića. Maksić. Pisarić. Lopta na krilo, odlično postavljen sa brojem 12, Živojin Ilić, njegova druga odbrana.
Pisarić. Evo ponovo Viška na krilu. Dosta sreće za Šamot, ali ponovo se lopta odbija u ruke rukometaša Partizana. Sada je bilo po rukama i pri ovom šutu Alekse Maksića. Pogađa sa brojem 22. Ivan Mičić. 4-2 vodi Partizan. Vokši, Ilić. Još desetak sekundi će Šamot imati igrača manje. Vokši ulazi u sredinu. Deveterac. Od ovoga trenutka Šamot je kompletan. Dragićević se vraća na teren. Ilić. Živojinović ponovo ispuštaju lopti u rukometaši Šamota. Odmah ide munjevita kontra Partizana. Smiruje ovo Radovanović. Na parketu je u fazi napada Stefan Petrić. Kao i sa 22 Ivan Mičić. Petrić, Pisarić, Ivanović. Odlično postavljen sa brojem 12 Živojin Ilić, njegova treća odbrana. Kakav skok šut sada Stefana Petrića. Partizan ide na plus 3, sada je 5-2, u toku je 9. minut prvog poluvremena. Pomalo zbunjeno deluju rukometaši Šamota u ovom uvodnom delu meča. Svi znamo da je Partizan favorit u ovom meču, ali treba pokazati zube Beograđanima. Ipak Šamot je na domaćem terenu umeo da pobedi svakoga u ovoj ligi. Evo dva minuta isključenja sada za Milomira Radovanovića. I evo prilike da se smanji ova prednost Partizana. Dragutinović pa Nikola Ilić. Ne prolazi ovo na krilo za mladog Lazara Pavlovića. Dragutinović, evo Viška. Ali odlično postavljen golman Partizana. Andrej Čolović, Pisarić. Smiruje ovaj napad Nikola Ivanović. Maksić pa Petrić. Ivanović, Petrić, Pisarić. Ivanović, Petrić. Pisarić preti pasivan napad. Ne stiže lopta do pivotmena Partizana. Imali kontre Šamota. I dalje igrač više za Šamot. Puno prostora. Usporio ovo Vokši. Živojinović pa Dragutinović. Ilić. Evo lopte ponovo na krilo. Avramović pokušava i sedmerac. Koliko je samo opasan mladi Uroš Avramović u ovim situacijama. Videli ste, ni iz čega bukvalno je napravio nešto. Novi iznuđen sedmerac. I evo prilike za Dragutinovića. Neprecizan Dragutinović, ostaje 5-2. I 11. minut meča. Partizan vodi u Aranđelovcu 5-2. Petrić. Pisarić.
Evo lopte za Ivana Mićića, pivotmena Partizana, samo deveterac. Ivanović, Pisarić. Pisarić. Lep solo prodor, da li je ovo sedmerac? Izgleda da jeste. Novi sedmerac za Partizan. Šutirać Aleksa Maksić. Šest dva, vode crno-beli. Ilić, Živojinović. Pa Ivan Vokši, Dragutinović, Živojinović. Evo lopte za Avramovića. Sjajan pogodak Uroša Avramovića, 3-6, smanjena prednost Partizana. Odlično postavljen Živojin Ilić, njegova četvrta odbrana, ostaje 3-6. Evo prilike možda da se razbude malo domaći rukometaši Šamota. Ilić u svom stilu sjajno, pa to se čekalo. Nikola Ilić, svi znamo kakvom desnicom raspolaže Ilić. 4-6. Na drugoj strani pokušava Pisarić, nova odbrana Živojina Ilića. 4-6 je. Greši sada Dragutinović, Ilić ispravlja grešku. Do lopte stiže iskusni Miloš Milinić. Evo sada i aplauzi podrške za domaće rukometaše. Ilić. Živojinović, ponovo stiže lopta do Avramovića, Avramović! Šta radi sada Uroš Avramović? Drugi pogodak, 5-6, jedan od najboljih pojedinaca u ovih prvih 15 minuta u ekipi Šamota, dobra asistencija Ilića za Avramovića i onda je Avramović nonšalantno lobovao golmana Partizana. Smanjena prednost na 5-6, ali sada je sevnula desnica Stefana Petrića. 7-5 vodi Partizan. Ilić, Dragutinović, Ilić. Ilić u svom stilu. 6-7. Drugi pogodak Nikole Ilića. Petrić, Pisarić na krilo za Kojadinovića. Puno prostora, duboko je ušao Kojadinović. 8-6 vodi Partizan. Živojinović, Dragutinović, 16. minuti u toku, Živojinović po bloku. Timeout je zatražio Slobodan Jedoksić pri rezultatu 8-6 za Partizan.
Istekao je timeout za ekipu Šamota pri rezultatu 6-8 za crno-bele. Ilić preti pasivan napad. Živojinović mora će šutira, teška pozicija. Promašaj Živojinovića. Ostaje 8-6 za Partizan. Petrić, Pisarić, deveterac za crno-bele. Petrić, Pisarić. Sjajna finta Pisarića, ali s dosta sreće za golmana Šamota. Petrić, tačnije Pisarić, pogađa se Stivu, ali iz drugog pokušaja precizan. Ponovo Partizan ide na plus 3, sada je 9-6. Dragutinović. Dva minuta sada za Uroša Kojadinovića. Nogom je, smatraju sudije, namerno igrao Kojadinović, stoga će morati dva minuta na van igre. Živojinović ima prostora. Nova akrobacija Čolovića. Dragutinović lepo na krilo. Vokši, 100% prilika za Vokše. Ilić iz drugog plana. Pogodak Nikole Ilića. 7-9. Smanjena prednost Partizana. Treći pogodak sjajnog Nikole Ilića. I videli smo petu odbranu Andreja Čolovića, golmana Partizana. Pisarić, Ivanović, Petrić. Ivanović, ponovo Stefan Petrić, Pisarić, ponovo lepa finta Pisarića. Treći pogodak sjajnog Đorđa Pisarića, 10-7 vodi Partizan. Ilić ima šancu, nema prekršaja, Ivan Vokši. Pa drugi zicer Ivana Vokšija za redom, zaista neverovatno, kontra Partizana. I pogodak Alekse Maksića, 11-7 vodi Partizan, greše Šamoteri, nova kontra crno-belih, Maksić nesebično, pogodak Nemanje Živkovića, kapitena Partizana, 12-7, vidite koliko skupo mogu da koštaju ove greške, primite dva gola u bukvalno za 30 sekundi, Partizan je otišao na plus 5, 19. minut je u toku, sada je na parketu u ekipi Šamota mladi Veljko Preković. Avramović, Avramović. Na dva minute isključen Milomir Radovanović. Nisam razumeo sada sudije, smatri zbog povlačenja za dres, ne znam zašto nije onda dosuđen sedmerac nad Avramovićem. Prvi promošaj sjajnog Avramovića. Uz dva pogotka i dva iznuđena sedmerca, zaista odličan učinak mladog Avramovića u prvih 20 minuta ovog meča. Stefan Petrić, Đorđe Pisarić, Petrić. Odlično postavljen Ilić, nagazio je liniju Milinić, promašaj sada Petrića, Pavlović, Dragutinović,
Veljko Preković se prošetao kroz odbranu Partizana. 8-12, smanjena prednost crno-belih, 21. minut je u toku. Zaista lep solo prodor mladog Veljka Prekovića. Luka Dragović je sada na mestu srednjeg beka u ekipi Partizana. Dragović. Nema prolaska pored Avramovića. Timeout je sada za Partizan. Istekao je timeout za Partizan, 10 minuta pre kraja prvog poluvremena. Crno-beli vode 12-8. Pogodak Partizana, Ivan Mićić je pogodio. 13-8, ponovo crno-beli idu na plus 5. Veljko Preković pokušava. Fauliran mladi Preković. Pavlović na parketu je sa brojem 11. Veljko Spasić, evo Spasića, pogađa Spasić. 13-9, sjajan solo prodor mladog Veljka Spasića. Pisarić pa Stefan Petrić. Pisarić, Ivanović, Ivanović, odlično postavljen Živojin Ilić, njegova sedma odbrana. Preković, Pavlović, Avramović. Nema gola Avramovića. Kontra Partizana, nema pogotka, neprecizan je bio sa brojem 5, kapiten Nemanja Živković. Ostaje 13-9 za Partizan. Spasić pa Pavlović. Preković. Kakva asistencija Veljka Prekovića za Uroša Avramovića. 13-10. Rešetaj u ovim momentima mlade Nade Šamota. Odličan tandem su Veljko Preković i Uroš Avramović. Treći pogodak mladog Avramovića. Totalno je zbunio odbranu Partizana ovom asistencijom. Mladi Preković, dva minuta sada za, upravo za Prekovića. Igrač više sada za Partizan, 7 minuta je do kraja prvog poluvremena. 13-10 vode crno-beli. Ivanović, Petrić,
Nema prekršaja nad Petrićom. Greši Petrić. Može li Šamoc sa igračem manje do gola? Dragutinović, Spasić, Pavlović. Spasić, teška pozicija. Dragutinović, Spasić. Ne znam šta je sada dosuđeno. Spasić. Nema prekršaja nad Veljkom Spasićem. Ostaje 13-10 za Partizan. Pisarić. Evo lopte na krilo za sjajnog Nikolu Živkovića, drugi pogodak kapitena Partizana, 14-10 vode crno-beli. Vokši, Veljko Spasić, Pavlović. Dragutinović, Pavlović, Spasić. Kakav solo prodor. Slobodno mogu reći, u stilu Ivana Balića je prošao sada mlađani Veljko Spasić. Kakva promjena pravca, zaista. Prelep pogodak mladog Spasića. 14-11, smanjena prednost Partizana. Pisarić, Ivanović, Pisarić, pogodak Đorđa Pisarića, Preković, prekršaj nad Veljkom Prekovićem. Na povredu se žali mladi Preković. Izgleda da je glavom udario Preković o parket. Moraće na klupu mladi Preković. Umesto Prekovića Đorđe Krejović na parketu. Vodi Partizan još 4 minuta do kraja prvog poluvremena. U napadu su rukometaši Šamota. Krejović, Dragutinović, Krejović. Prekršaj nad Krejovićem. Spasić.
Spasić, Dragutinović, Spasić. Pasivan napad, pokušava Krejović solo prodorom, zaustavljen, morat će neko da šutira. Žuti karton sada za trenera Šamora Slobodana Jedoksića. Dragutinović ne stiže lopta do Avramovića, ostaje 15-11. 3 minuta je do kraja poluvremena. Deveterac za Partizan. Popović, novo lice u ekipi Partizana. Ivanović, Petrić. Agresivan Krejović u odbrani. Popović, greška Popovića. Dva minuta sada za Veljka Popovića. Krejović. Još dva minuta do kraja prvog poluvremena. Spasić. Prekrša nad Spasićem. Spasić, sjajno! 12-15, smanjena prednost Partizana. Treći gol mladog Spasića. Dosta svežine uneo je Spasić u igru Šamota. Sada je bilo dobro da se odbrani Šamot. Još minut je do kraja. Pisarić, Petrić. Dva minuta sada za Avramovića, samo ne znam zašto. Pisarić. Petrić, razređena odbrana Šamota, sjajno postavljen Živojin Ilić, osma odbrana golmana Šamota u jako bitnom momentu. Još 30 sekundi do kraja, u igru ulazi Veljko Spasić. Krejović, probijanje dosuđeno Krejoviću. Kontra Partizana, Petrić. Promašaj Petrića. 10 sekundi do kraja. 15-12 vodi Partizan. Ima li vremena da Šamot uputi udarac? Krejović pokušava. Krejović. Spasić. Izblokiran Spasić. I to bi bio kraj prvog dela meča, dakle posle prvih pola sata u Aranđelovcu, Šamot vodi rezultatom 15-12. Poštovani gledalci, mi se vidimo za nekih desetak minuta gde ćemo ispratiti i drugo poluvreme ovog meča.